Ovo poskupljenje od 22% se odnosi na cijenu polise od autoodgovornosti, a ne na celokupan iznos registracije. Ipak, to znači da će i vozači prilikom registracije morati da izdvoje nekoliko hiljada dinara više. O kom iznosu se zapravo radi, zavisi od više faktora, kao što su snaga motora, premijski stepen, ali i eventualna šteta tokom trajanja aktuelne polise. Verovatno nisu bili nisu mogli više da opstanu sa tom cenom. Ja bar tako mislim, ali nisam siguran u tome. To odlučuje Udruženje osigurača Srbije i Narodna banka Srbije. Mi nemamo ništa s tim, mi samo to sprovodimo. Šta nam oni napišu, mi štampamo, naplatimo i uplatimo dnevni pazare, uplatimo njima. Znači, baš mi tu nemamo, mi smo tu posrednici, znači ništa drugo osim posrednika. Da podsjetimo, posljednje poskupljenje polisa osiguranja bilo je 2014. godine. Za portal A1, Amela Kuču.